Poslovni partneri iz Indonezije zainteresovani su da podignu saradnju na viši nivo, posebno u oblasti ekonomije, trgovine, investicija. Zainteresovani su za turističke potencijale grada Kragujevca i Srbije. Dogovoreno je da privrednici Šumadije posete Međunarodni sajam trgovine u Džakarti. Biće to prilika za konkretne poslove, naglasio je ambasador Mohamed Chandra tokom posete Skupštini grada. U Srbiji već postoje dve velike indonezijske investicije, to su fabrika nudli testenina u Inđiji i u Kovinu fabrika pečuraka. Na taj način ćemo, nadam se, uspjeti još više da podignemo saradnju na jedan veći nivo. Sa Prizmom, sa ovom kompanijom Prizmom već imamo konkretnu saradnju i time želimo da obavestimo ostale preduzetnike da je indonezijsko tržište veliko u toj regiji, u jugoistočnoj regiji od 600 miliona do 800 miliona stanovnika koje pokriva. U oblasti ekonomije i trgovine dolazi nam Trade Expo Indonezija, to je sajem trgovine u oktobru i time naravno pozivamo privrednike Kragujevca i Srbije da upoznaju potencijale Indonezije i obrnuto. Sastanak je bio koristan jer se razgovaralo o mogućnostima proširenja i unapređenja ekonomske saradnje. Pojedine šumadijske kompanije već sarađuju sa ovom zemljom. Prema rečima gradonačelnika Kragujevca Radomira Nikolića, pojavljuju se indonežanski investitori koji bi otvorili svoje pogone u Šumadi. Pravimo i gradimo dobre prijateljske odnose sa ambasadom. Hoćemo da malo tu kulturološku saradnju pojačamo. Imali smo prilike da skoro gostuje kod nas jedan folklorni ansambl iz Indonezije. Hoćemo da individualno, kada umetnici budu dolazili u Beograd, da dođu i ovde u Kragujevac, da se predstave našoj publici i da jednostavno napravimo neku kopču, da krenemo od kulture, da nakon toga probamo da razvijemo trgovinsku i privrednu saradnju. Tokom posete održan je i sastanak u regionalnoj privrednoj komori Kragujevac sa kompanijama koje uvoze robu iz Indonezije. Potom smo organizovali sastanak u kompaniji Prizma, koji je najveći izvoznik sa teritorije Šumadije i Pomoravlja na tržište Indonezije i u tom smislu je i najavljena značajna poslovna inicijativa. U tom smislu, dakle, najavljeno da će kompanija Prizma organizovati proizvodnju jednog broja svojih proizvoda koje već izvozi na teritoriju Indonezije u okviru dugoročnog partnerstva sa svojim indonezijskim partnerom. Mislim da je ova reč o inicijativi od posebno značaja, imajući u vidu da će naša kompanija organizovati proizvodnju u okviru dugoročnog partnerstva sa indonezijskim partnerom. U Indoneziji praktično će biti u poziciji da plasira svoje proizvode na tržište od oko 600 miliona stanovnika. Ambasador Indonezije Mohamed Chandra rekao je da je Indonezija mnogoljudna zemlja koja ima veliko tržište i da je saradnja sa ovdašnjim privrednicima od obostrane koristi.